drugo, kunu lehu kanitun. I sve je njemu pokorno. Sve mu je pokorno, milom ili silom. Čovjek koji ne vjeruje gospodara, on ne može izaći van okvira pravilnika koga uzvišeni Allah postavio na zemlji. Moraš jesti, moraš piti, moraš disati. Aj nemoj disati. Nemaš te opcije. Tvoj hlad seždu čini Allahu. Hajde, digni svoj hlad sa zemlje da ne padne Allahu na seždu. I samo u svemu tome neće da mu bude pokoran kad su pitanju, jel tako, i badati. I obožavanje stvoritelja tabarake od teana. Bedio se malo te olord, on je stvorio nebesa i zemlju. Bedije je stvaranje nečega na način kako to nije prije bilo poznato. Pa je ovdje na četiri načina uzvišeni Allah odgovorio njima i njihovoj tvrdnji. Njihova tvrdnja je neispravna. Da je njihova tvrdnja što? Neispravna. Uzvišeni Allah stvara kako hoće. Adema i Havu stvorio na isti način. Adem nema roditelja nikako. Isa alejhiselam stvorio tako, od majke bez oca. Stvara kako želi, tebareke ve teala, i ovaj, to je njegova moć. I zato došlo od Isa ibn Mesuda, kod Buharije i kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, najveći grijeh kod Allaha je da pripišeš Allahu druga, on te je stvorio. Potom da ubiješ svoje dijete iz straha da će jesti s tobom. I treći je da učiniš nemoral sa ženom komši.